Na teritoriji opštine Stara Pazova, gde su pre 40 godina otvorene prve zanatske radnje, danas posluje preko 1000 privatnih preduzeća i preko 3000 preduzetničkih radnji, kao i veliki broj stranih kompanija. Tržište Staropazovačke opštine se iz godine u godinu proširuje, čemu doprinosi i regionalni sajam privrede, koji je vrlo brzo od osnivanja prepoznat kao jedno od značajnijih mesta spajanja različitih branši sa teritorije Srbije i šire. Otvarajući 11. regionalni sajam privrede, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je istakao da su ovakvi sajmovi značajni iz aspekta da svaki region i cela Srbija postanu vidljivi na mapi sveta i da je stopa nezaposlenosti u Srbiji danas najniža, do sada svega 11,8%. Na ovaj način Srbija postaje vidljiva na mapi sveta, postaje vidljiva i za privrednike u regionu koje želimo da privučemo da investiraju u Srbiju, jer to je najbolji način da kreiranjem novih radnih mesta u stvari smanjimo stopu nezaposlenosti. To smo uspeli u prethodnom periodu, pred nama je i još jedan bolji period, još više investitora i ja se nadam da ćemo vrlo brzo doći do toga da i saopštimo rezultate koji će biti da je stopa nezaposlenosti ispod 10%, odnosno da je jednocifrena. Zahvaljujući regionalnom sajmu privrede dolaze novi investitori i opština Stara Pazova može da se pohvali činjenicom da je nezaposlenost danas 40% manja gledano na period od 2012. godine. 9.400 ljudi, građana opštine Stara Pazova, je bilo zaposleno 2012. godine, da je danas 19.000 ljudi u radnom odnosu u Staroj Pazovi. To dovoljno govori koliko je privreda razvijena, razvijala se i koliko je, kažem, prosto u Staroj Pazovi duh preduzetnički, ako se setimo i ranih 70. i 80. godina, kada je puno zanatskih radnji ovde bilo, koje su prerasle u ozbiljna preduzeća, tako da u Staroj Pazovi u principu ispada da i geografski položaj i ovaj duh koji sam rekao da u Staroj Pazovi nije teško raditi, samo treba malo biti posvećen privredi i potrebama privrednika. U okviru regionalnog sajma privrede i ove godine će biti održani sajam zapošljavanja na kome će zaposlenje naći više od 400 ljudi. Za posetioce sajma lokalna samouprava je obezbedila besplatan autobuski prevoz na svakih sat vremena, a radno vreme sajma oba dana je od 10 do 19 časova.